Na ovoj parceli u ataru sela Velesnica uskoro će početi gradnja solarne elektrane. Prva faza predviđa pripremu zemljišta, izgradnju saobraćajnica, a zatim predstoji nabavka i montaža opreme. Projekat za prvu solarnu elektranu u Kladovskom kraju snage 1 megavata u vrednosti 2,5 miliona evra finansiraće preduzeće Solaris Grupa iz Beograda. Investicija je dobila podršku nadležnih ministarstava s obzirom na opredeljenje države da se maksimalno koriste potencijali obnovljive energije. Na ovoj parceli na kojoj sad mi stojimo biće fazno izgrađeno 3 megavata. Naredne godine se planira početak izgradnje 1. megavata koji će biti izgrađen baš ovde gde se mi nalazimo, a iza nas nakon toga biće još 2 megavata sagrađeno u 2013. godini. Elektrana će biti uključena u sistem elektroprivrede Srbije, a lokacija u katastarskoj opštini Milutinovac odabrana je zbog povoljnih mikroklimatskih uslova i velikog broja sunčanih dana u godini. Nakon te analize i analize inženjera koji su praktično angažovani ceo septembar bili ovde i avgust, mi smo došli do podataka da je ovaj lokalitet za nas interesantan i da postoji mogućnost isplativosti izgradnje solarne elektrane. Uredbu Republike Srbije o merama podsticaja za proizvodnju električne energije korišćenjem obnovljivih izvora energije prepoznala i lokalna samouprava. To je preduslov za izgradnju elektrane koja koristi neakumuliranu sunčevu energiju. Mi se trudimo da za opštinu Kladovo privučemo što je moguće veći broj investicija. U tom smislu preduzimamo različite mere. Pokušavamo da sve potencijale koje naš kraj ima prezentujemo potencijalnim investitorima i stavimo u funkciju budućeg razvoja našeg kraja. Tako smo i došli u kontakt sa investitorima koji su zainteresovani za podizanje jedne solarne elektrane na području naše opštine. Nadam se da će saradnja biti dobra. Što se tiče opštine Kladovo, mi ćemo učiniti sve da što se procedure vezane za izdavanje građevinske dozvole i za stvaranje uslova za početak izgradnje te elektrane pojednostavimo i ubrzamo da investitori ne bi imali, da tako kažem, birokratske probleme sa lokalnom vlašću. Nakon puštanja u rad solarne elektrane instalirane snage 1 megavat, plan Solaris Grupe je da u sledećoj fazi montira opremu za još 2 elektrane iste snage, tako da će ukupna investicija premašiti 7,5 miliona evra. Elektrana će biti priključena na 35 kilovatnom dalekovodu koji je u nadležnosti održavanja elektrodistribucije Kladovo. Proizvodnje zelenih kilovata krenuće već na proleće.